odnosno izvršavanja Allahovih naredbi. Istinska pobožnost, kaže Muhammed s.a.v. je ostaviti haram. Ostaviti haram onda kad imaš mogućnost da ga uradiš, da ga učiniš, kada te šeitan navodi na grijeh, kada se osamiš, kada te ne vidi niko od ljudi. To je istinska pobožnost. A zbog čega ovo napominje? Upravo zbog toga što su se danas otvorili svi putevi nemorala, zla, raznoraznih grijeha. I onaj ko uspije ostaviti te grijehe, pobijediti svoju strast, pobijediti šeitana, on je istinski pobožan čovjek. Jer kaže, poslije sam u hadisu koji bilježi Mađe, doći će čovjek na sudnji dan sa dobrim dijelima poput brda Tihame. To su ogromna brda, ogromni planinski vijenci. Pa će i Allah u prah pretvoriti. Upitali su Allahu poslije, zašto? Opiš nam te ljude. Toliki trud uložili, toliko dobra djela, a onda će Allah pretvoriti njihova dobra djela u prah. Dakle, bit će bezvrijedna, neće ništa vrijediti. Kod Allaha dželešanu, kaže poslije sam, to su vaša braća i vaše sestre, koji su od noći uzimali za ibadet. Međutim, kad bi se osami, kad je niko ne vidi, onda bi Allahove granice. Onda bi kršili Allahove granice. Sad da ne spominjemo sredstva danas, kad se osamiš, koja mi imamo, najsofisticiranija, gdje možemo lahko kršiti Allahove granice, ako se Allaha ne bojimo. Zato je nagrada još veća, da? Imaš internet, imaš televiziju, imaš omladina, lahko se od nas osamiti. Gdje se god osamiš u svojoj sobi, spavačuj, možeš cijelu noć grijehe činiti da te niko ne vidi. Ako se Allaha dželešanuhu ne bojiš. A zato kaže naš uzvišeni gospodar u suri Al-Mulk, nama dobro poznatoj suri Al-Tabarak Al-Ladi, inna alladina jahšavna rabbahum bil gajbi. Oni koji se budu Allaha bojali kad su sami, njima dvoje pripada. Lahum magfiratun wa ajrun kabir. Magfirat, oprost od Allaha dželešanuhu i neizmjerna nagrada. Dakle, to je istinska pobožnost. Jer čovjek često puta bude doveden u iskušenje da učini grijeh. Bilo ko od nas, nema nikoga, ni muška, ni ženska, ni muslimana, ni muslimanke, a da nije bio u životu u takvoj situaciji. Jel de? Da li se radilo o putevima bluda, o putevima droge, o putevima alkohola, o bilo kojem grijehu. Međutim, šta tada čovjeka sprečava da ne učini grijeh? Samo istinska bogobojaznost. I to je pobožnost. To je pobožnost. Jusuf, ali sam je primjer za to. Jel? Zato Allah navodi u suri Jusuf njegov primjer. Za njega u Egiptu nisu znali da je on iz poznate loze, da je on sin Allahovog poslanika. Ne, on je prodat kao roblje. On je prodat za sitne pare. Odrastao, stasao, bio izrazito lijep. Vladareva žena, lijepa, kraljica. Zavela ga, zaključa, šta je rekla? Vagal lakatil abuabe okalet hejtelek. Zaključala vrata i kao, hajde, da učinimo grije. Jel? Kaže Ibn Džavzi, poznati islamski učenjak, u komentaru ovoga ajeta. Kaže, ovdje dolazi do izražaja istinska pobožnost, istinsko robovanje Allahu, a ne u dva rekata namaza. Ovdje, to je pravi izazov. Jer ako ti doživlja, šta imamo od namaza? Kakva je korist sad kad ja klanjam namaz, posto ga je odu grijeh? Nema koristi, jer namaz, post, zekat, hadž, bilo koji ibadet, ako ne odvraća od grijeha, zbog toga je naređen. Inna salata tanha anil fahšaja wal munkar. Namaz zaista odvraća od grijeha i razvrata. Ako ne odvraća, nema smisla. Nema smisla. I to je dokaz protiv tebe na sudnjem danu. Dakle, to je istinska pobožnost o kojoj govori poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Među ashabima je bio jedan ashab koji se zvao Mersed ibn Mersed el-Ganevi. Bio izrazito stasit, krupan, snažan, jak. Kad su učinili hidžu u Medinu, u Mekiji je ostalo još muslimana koji su u međuvremenu primali islam, ali roditelji, amidže, rođaci nisu dozvolili, nevjernici, mušici nisu dozvolili da odu u Medinu da učine hidžu. I naravno, pravili su improvizovane zatvore, vezali noge, ruke i uglavnom nisu im dozvolili da idu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zatražio od Mersa da on ide. Snažan je bio, a poznaje dobro Meku, i on bi na svome konju otišao do pred Meku, pa bi naveče uđe u Meku i nađe bi tu kuću gdje su ti zarobljenici i po jednog bi nosi na svom ramenu, tamo na svojim ramenima, na svojim plećima do konja i onda bi sa njim završio Medinu. Tako je oslobađao. I jednu noć kad je došao sam ja, priča Mersed, došao sam u Meku i kada prikradam se toj kući gdje su bili zarobljenici, i onda čuje glas, ženski glas, Mercedes, jel to ti?
I prepoznao je glas jedne prostitutke koja je bila u Meki poznata kao prava ljepotica, ali je bila bludnica. Zvala se Anak. Onda on kaže, jesam Anak, jesi to ti? A oni su u džahilijetu bili u vezi. Kaže, jesam, hajdi, ona njega pozove, hajdi, kaže, kod mene noći. Kaže, Anak, ja sam musliman. Allah Želešanu je zabranio blud. Ja više nisam mušik. Pa kažem ona, ja te ne zovem da činiš širk, ja te zovem da uživaš. Hajde ka neću, vallahi, ja sam musliman, ja to ne smijem raditi. Kaže ona, ako nećeš, ja ću pozvat mušike, ja ću sad vikat po noći da iziđu da i tebe zarobi. I to je ona i učinila. I oni su izišli sad iz tih kuća okolnih gdje je on bio, međutim uspio se sakriti pobjeć. Kasnije kad se smirilo malo, on je ponovo se vratio do te kuće, uzeo jednog od asaba i otišao sa njim za Medinu. Međutim, šeitan je odradio svoje. Sjetio se on tog džahilijskog života. Anak je bila lijepa žena. Lijepa djevojka. I kao da je nešto u srcu osjetio ponovo prema njoj. Došao je poslaniku sa sada kaže, Allahu poslaniće, ja bih želio da ti mene vjenčaš sa Anak. Poslanik sa sada mi vjerojatno nikad nije vidio, ali je čuo za nju. U Meki se pričalo o njenoj ljepoti. Kaže, Mercede, ne može tako, ona je mušikinja. Osim toga, ona je prostitutka. Može li kako, Allahu poslaniće, možda primisla, možda nešto, možda se nešto desi, samo daj vjenčajem. Dakle, neće činiti grije, nego hoće da je oženi. Allah Đelešanuhu je povodom ovoga sahaba objavio dakle, kur'anske ajete zani la jenkehu illa zanijete ne omušrikete. Bludnik ne može oženiti osim bludnicu ili mušrikinju. I obrnuto. Bludnica ne može se udati osim za bludnika ili mušrika. Nakon toga, kad je čuo te ajete, Mersed ibn Mersed nikada više nije ostio nikakvu u svom srcu vezu sa Anak, niti je više kad spomenuo. To su principi islama.